U Bratuncu je danas obilježena 30. godina od ubistva 8 mještana sela Magašići, od kojih 6 žena, među njima i jedna trudnica. Prema svjedočenju očevidaca, komšije muslimani iz Klogovi i Blječave 20. jula 1992. godine u Magašićima kod Bratunca počinile su jedan od najgnusnijih zločina. Ubijali su civile koji su tog dana radili na njivama, a i selo su zapalili. Saša Lončarević svakog 20. jula dolazi na grob svoje sestre, pali svijeću i prisjeća se činjenici da su mu sestru ubili zlikovci i Srebrenice i komšije muslimani, a da za to niko nije odgovarao. Moji roditelji su izlazili dok sam ja bio dijete sa njima, samo hodao po grobu, čekao pravdu. Oni su pomrli, nisu dočekali. Evo i dan danas ja hodam i čekam i pričat ću sud da je moja sestra ubijena, ni kriva, ni dužna, još ovih 7-8 ljudi sa njom. Iz organizacije porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila opštine Bratunac istakli su da je tužilaštvo BiH 2019. godine obustavilo istragu o predmetu Magašići zbog, kako je navedeno, nedostataka dokaza. Muslimani iz Srebrenice, pripadnici 28. divizije takozvane armije BiH pod komandom Nasera Orića upali su u nebranjeno selo Gornji Magašići i za nekoliko sati ubili 8 meštana, od čega je 6 bilo žena. Ubili su petero iz porodice Ilić, od kojih i Ljiljanu, koja je imala samo 17 godina, a bila je u poodmakloj trudnoći. Popović, Blagoje i njegova supruga Ljeposava su ubijeni, Blagoje ima 85 godina. Samo 5 dana kasnije, 25. jula 1992. godine, ubijeno je 7 mještana srpske nacionalnosti u susjednom selu Hranča. U napadu na Hranču ranjeno je 22, selo je spaljeno. Porodice pitaju zašto još niko nije odgovarao.